Potremmo mettere adesso. Ahimè, senti qui. Non posso almeno. Je vo Zecare, čemu než to kasnije sastav, ubačena lopta i prva šansa u trećem minutu. Da li će Tomanović da šutira? Hoće. Treći minut, dobar nalet domaćina. U donjem delu tabele zauzimaju ta posljednja mjesta. Biće velika bitka i evo sada kiksa Antonića. Izlaze i korpulentni, evo ubaca. I evo 100% šanse Filipović brani. Izvanredno. Super lige. Nenad Filipović, kapitan domaćeg tima, a evo sada naleta ovdje domaćina, da vidimo, Banjac, pa ko je tamo bio, šutira, Zec sada beležimo i ovaj pokušaj, kaže Lakić Pešiću da ide prva, evo ubačene lopte, udar sa glavom, bila je šansa, če, Jukstanoje, prošao, evo šanse, evo 100% šanse, da vidimo ko je. Pešić koji je na pripremama u Sloveniji dao dosta golova i zapio u startnoj poziciji, evo preglavanja ovdje, da vidimo visoka dva igrača, lopta do Petkovića, petlje u loptu ovdje, pa će biti golova. Na golu Milojević odbranio ovo i sada Đurozec Petrović. Ubačena je druga stativa, da vidimo bolje. 1-0 iz kubanskih učenika, gol je postigao Jukstanojev, Evrogol, pa skoro da je pocepao mrežu Milojevića. 1-0 od DSC-u 18 minuta. U to bio 18 minuta, 18-19, 19-19, golom Stanojeva. Najviše što mogu na meču, ali pita se ta srce, evo ubačene lopte, evo sada naleta, evo Lukić, evo tamo Miličevića, preglavanje, deruđa malo gol, stano je preko. Igrali su se sada ovdje u odbrani, terapeut u našoj ligi Dragan Golubović, Tibor Dejak doktor, Borislav Manjac i Zlatko Žemberi, komesar za bezbedno, Miličević utira za malo gol, za malo gol, lopta je pored. To se sa želi da potvrdi ono trojku iz uživa, strašna kombinacija. Jukstanoje, da! I loptu odlazi pored gola. Iznaredna je bila šansa. Praćena ponovo ovdje da vidimo Miličević, Tomanović i sada se okriče Lukić ovdje. Šutira Zeca! Čuro Zec, 17,5 metara, 39 minut, 2-0 za domaćina. Za svoj TSC, apsolutni favorit je bila domaća ekipa pre ovoga meča, ali u futbalu se nikad ne zna. I evo Zeca, evo Zeca, evo Lukića, evo Zeca, 3-0! Evo Zeca, 3-0! 4-10 i prvi minut. 40 i prvi minut, još jedan gol Đurozeca, 3-0 za TSC. I oduzeta lopta, evo ubačene lopte do Lukića, Lukić, odbranio je Milojević, iskrećao je, za korak je bio. 1-0, juče Radnika, dakle, 1-2 rezultata, u Subotici Spartak Crvena Zvezda i ono, sad u Proletu Metalac 1-2, Partizan Radnik. Ovdje da vidimo, ulazio Pančić u kazani prostor, pa je ovdje izguran, i lopta do Nedeljković, Nedeljković ima dobru levu nogu. Šta će od svega da bude na offside poziciji, ubačena, Živić je pogođena prečka. Pogodili se u prečku, igrači Bačke i informaciju da je Silezić počeo da daje golove tamo u Južnoj Koreji. Evo Đakovca, evo šanse, evo Đakovca i petlja sada tamo Đakovac 100% obavio taj zadatak, međutim protiv Zeca se po ovoj utakmici nije moglo. Evo sada lopte da vidimo, Jukstanojev, za malo da igrači dodaju loptu do Stanojeva, pa za Super ligu, međutim Ivančić, zaista biti Ivančić pokušao da lopte, dobar udarac Ivančića lopta preko. Tri nedelje TSC biti na skeneru, bar tri utakmice za redom, Groj Zidaka.
Utakmica je završena, TSC je 3-0, negativna prijatelja Šubinac ima 0.